Adepta Radio 2013 srpskom jeziku. Premijer je u svom intervju RTU uputio značajne poruke i izvan granica Grčke. Grčka nije otišla sa pregovora. Ako nam predlažu održivo rješenje, čak i u 12.05, mi smo ovde, naglasio je Aleksis Cipras. Prepisao je odgovornost Eurogrupi za prekid pregovora. I da tako ana fai hakal linga tam tadena wa shukri bardu mawsul lil mustami'in ala qasam mutaba'a wa shukri. Rok Grčkoj predstavlja intervenciju povodom odluke grčkog naroda, izjavio je i ponovio je da je bio dat ultimatum grčkoj vladi. Povodom tranše Međunarodnom monetarnom fondu izjavio je da će biti isplaćena samo ako se postigne održivo rešenje. Što se tiče banaka, izjavio je da će biti otvorene čim Evropska centralna banka bude nastavila sa isplatom novca Grčkoj i dodao je da penzioneri ne treba da se brinu jer će penzije biti ukinute samo ako se vlada povuče i učini ustupke. Kao što je naglasio, grčki narod će i dalje biti suveren i evropski. Premijer je izjavio da je otvoren